بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Koristim priliku da kao predsjednik Omladinskog kulturnog centra Gadačac u svoje ime, a i u ime udruženja OKC Gadačac vam se zahvalim na posjeti ovoj tribini, da vam čestitam današnji dan armije Republike Bosne i Hercegovine, dan koji bi trebali svi obilježavati na jedinstven način, a to je jel susretima zvaničnim nekakvim obilježavanjima. Međutim, to se svodi na nekakve, kako vidimo, na nekakve formalnosti. OKC je ove godine, kao i prošle godine, htio da da svoj doprinos na ovaj dan, upriličivši ovu tribinu. Ovom prilikom želim da posalamim doktora Nermina Lopandića, koji se odazvao na naš poziv. S obzirom da mi imamo protokol u ovoj tribini, puštajući nakon puštanja državne himne, pogledat ćemo jedan dokumentarac, film vezano za našu armiju BiH, za prošli rat, a posle toga će nam se obrati naš brat dr. Lopandić. Gledajući ovaj film, vidio sam da ima malo poklapanja sa onim što sam ja napravio, međutim, ja ću krenuti redom. Od priprema za rat. 1988. godine materijalno-tehnička sredstva teritorijalne odbrane. A znate, oni mlađi koji ne znaju, da je bivša Jugoslovenska narodna armija kao oružana sila Socijalističke federativne republike Jugoslavije imala aktivni i rezervni sastav. Aktivni sastav je bila Jugoslovenska narodna armija, a rezervni sastav je bila teritorijalna odbrana. Republika Bosna i Hercegovina je tada po toj šemi organizacije odbrane trebala da broji 370.000 naoružanih vojnika, znači. I možete zamisliti kakav bi bio ishod rata da smo to imali. Isto to su i agresori znali prilikom planiranja. Znali su da je u 632 razna objekta, i to u 148 objekata JNA, 383 objekta radnih organizacija, 71 objektu Republičkog MUP-a i u 30 objekata teritorijalne odbrane je bilo smješteno 270.000 pušaka, 18.200 minobacača, ručnih bacača i protivavionskih topova, 211 protivoklopnih i protivavionskih raketa, 85 miliona metaka, 580 tona minsko-eksplozivnih sredstava i municije kalibra preko 14,5 mm i preko 2000 sredstava veze. Prema procjenama, vrijednost ovog naoružanja i opreme teritorijalne odbrane bila je 1,2 milijarde maraka. Sve smo to imali, znači, 1988. godine. 14. maja 1990. godine Generalštab oružanih snaga SFRJ izdaje naređenje pod navodnicima o uslovnijem skladištenju, to jest povlačenju naoružanja teritorijalne odbrane, njegovom obezbjeđenju i smještaju skladište Jugoslovenske vojske. Tako su razoružane one snage koje se mogle suprotstaviti projektu Velike Srbije, a smještaj, prebacivanje i čuvanje oduzetog naoružanja vršeno je u vojnim magacinima koji su većinom bili smješteni na teritoriji pod kontrolom ili tamo gdje je u većini bilo srpsko stanovništvo. 19. oktobra 1990. godine predsjedništvo Republike, shodno ovom naređenju, donosi odluku o povlačenju naoružanja i opreme teritorijalne odbrane u vojne magacine JNA. Ovu odluku nisu ispoštovale 23 općine sa većinskim hrvatskim i 17 općina sa većinskim srpskim stanovništvom. Znači, oni su bili malo pametniji od nas. Tek u martu 1992. godine, kad smo shvatili do čega će doći, tek se onda pokušalo vratiti to naoružanje, ali onda bilo kasno. Nakon neuspješnog pokušaja Srbije da pitanje prava naroda na samoopredeljenje postavi u domet prava naroda na odcjepljenje, završene su sve pripreme i moglo se krenuti sa agresijom.
U Karađorđevu, područje između Hrvatske i Srbije, 26. marta 1991. godine susrela se dva predsjednika tadašnjih bivših republika, Srbije i Hrvatske, Slobodan Milošević, Franjo Tuđman, i dogovorili podjelu Bosne između Srbije i Hrvatske. Međutim, nisu bili usaglasili tačno detalje, znači koja će opština kome pripasti. O ovim podacima svjedoče bivši predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Ante Marković pred Međunarodnim krivičnim sudom za područje bivše Jugoslavije, gdje on u svom svjedočenju rekao: ustrajao sam na tome da mi odgovore svaćaju li oni šta znači podijeliti Bosnu i Hercegovinu zbog miješanog stanovništva, zakonskih granica i mišljenja međunarodne zajednice. Jesu li pomislili na krvoproliće i na to da bi Bosna i Hercegovina mogla postati svojevrsna Palestina u kojoj bi se djeca rađala i umirala s puškom u rukama? Tuđman je rekao da su muslimani preobraćeni katolici, a Milošević je izjavio da su oni preobraćeni pripadnici pravoslavne vjere. Tuđman je rekao: Evropa neće dozvoliti postojanje muslimanske države u srcu Evrope i da se Evropa slaže s podjelom. Znači, ovo je 26. mart 1991. godine. Ante Marković nastavlja: mislite li da će Bosna i Hercegovina pasti bez krvoprolića, bez krvi do koljena? Tuđman je odgovorio: Bosna šaptom pada, što je poznata izreka, i to se doista dogodilo Bosni i Hercegovini u primopredaji između Turske i Austro-Ugarske. Milošević je rekao da podjela Bosne i Hercegovine neće biti problem, budući da su Srbi i Hrvati većina i da će muslimani ostati u enklavi. Marković je rekao i insistirao da mu kažu šta će se dogoditi ako se ne desi taj scenarij kako su oni to zamislili. Šutili se na kraju. Milošević rekao: čak i da se to desi, što sumnjam, onda ćemo vidjeti šta ćemo. Prema svjedočenju Stipe Mešća, također pred Međunarodnim krivičnim tribunalom za područje bivše Jugoslavije, Tuđman je rekao: evo šta Tuđman radi. Tuđman gradi Hrvatsku za 1000 godina. Hrvoje daje karte. Hrvoje Šarnić je izvadio karte. Tuđman je rekao: dogovorio sam se sa Miloševićem. Hrvatska je dobila Banovinu Hrvatsku. Milošević mi je rekao i ovo: uzmi ti Franju i Cazin, Kladušu i Bihać. To je takozvana turska Hrvatska, to meni ne treba. Kartu Banovine Hrvatske možete vidjeti na ovom slajdu. U pokušaju uvođenja ratnog stanja 1991. godine u martu mjesecu, kada je predsjedništvo SFRJ pozvalo ostatak članova države u ratni bunker na Topčideru, gdje su vršili pritisak na bosansko-hercegovačkog predstavnika gospodina Bogića Bogićevića da glasa za uvođenje ratnog stanja, međutim, ovaj čovjek je bio uzdržan. Znači, njegov je glas bio presudan da JNA ne izvrši vojni udar. Novi susret predsjednika održan je 15. aprila 1991. godine u Tikvešu, Baranja, da se usaglase mape u vezi podjele Bosne i Hercegovine. Međutim, dogovor o podjeli Bosne nije uspio, ali je dogovoren rat protiv Bosne. Tadašnji predsjednik Makedonije, Kiro Gligorov, kome je u uredu predsjednika Hrvatske Tuđman pokazao veliki smotuljak geografskih karata koje je izvadio iz sefa, svjedoči: prostro ih je po stolu, a na njima je bilo označeno svako selo koje će biti hrvatsko i svako koje će biti srpsko. Ono nešto malo što je ostalo, rekao je da će pripasti muslimanima, pa nek rade s tim šta hoće. Poznavajući prijateljske odnose, Gligorov i Izetbegović, Tuđman je tražio da Kiro ode u Sarajevo i da Izetbegović objasni da je njegova ideja jedino rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Tuđman je kazao: bit će jedna muslimanska državica, ali to nije strašno, jer Srbi će ići sa Srbijom, naši Hercegovici s nama, i ostvarit će se san o velikoj Hrvatskoj. Vjerovali ne, u skladu sa dogovorenim iz Karađorđeva, dvije komisije, znači jedna srbijanska, druga hrvatska, za vrijeme najžešćih napada na Vukovar od strane Novosadskog korpusa, jedna je boravila na čelu sa Smiljom Avramov u Zagrebu, a druga sa Hrvojem Šarnićem u Beogradu, upravo da bi dogovorili mape o podjeli Bosne i Hercegovine.
Treći pokušaj prekrajanja granica započeo je podrškom secionističkih snaga u projektu stvaranja Velike Srbije, a kasnije Velike Hrvatske, putem unutrašnje razgradnje Bosne i Hercegovine, koji su izvršile ekspoziture pod rukovodstvom Karadžića i Mate Bobana. 29. maja 1991. godine predsjednik Srbije Slobodan Milošević daje instrukciju Karadžiću da jedinice Srpske teritorijalne odbrane i dobrovoljačke jedinice u Bosni i Hercegovini stavi na raspolaganje Jugoslovenskoj armiji kako bi uspješno realizirao plan RAM. Čuli ste svi za to. Radovan Karadžić dao je naredbu općinskim odborima SDS-a o mobilizaciji rezervnog sastava policije, teritorijalne odbrane i dobrovoljaca, kao i naredbu o stavljanju tih formacija pod kontrolu Bosne i Hercegovine. Šta je ostalo Bošnjacima? Organizovati otpor, odbranu. 10. juna 1991. godine u Domu policije u Sarajevu održan je politički skup oko 400 predstavnika Bošnjaka sa teritorije bivše Jugoslavije. Tom prilikom uočeno je da Srpski nacionalistički korpus na pragu realizacije mračnih genocidnih ciljeva, da zaštita Bošnjaka i Bosne i Hercegovine podrazumija dobro političko i vojno organizovanje. Na skupu je formirano Vijeće odbrane muslimanskog naroda, kasnije je oformljeno njeno vojno krilo pod nazivom Patriotska liga Bosne i Hercegovine. Agresija na Republiku Bosnu i Hercegovine započela je 20. septembra 1991. godine. Jedinice Užičkog i Podgoričkog korpusa pod izgovorom ugroženosti vojnog aerodroma u Mostaru i srpskog življa u Hercegovini upale su na teritoriju Bosne i Hercegovine sa teritorije Srbije i Crne Gore. Ove jedinice bile su popunjene velikim brojem rezervista i dobrovoljaca iz Srbije i Crne Gore koji su počeli terorizirati nesrpsko stanovništvo, pljačkati imovinu, vršiti progon. 21. septembra, znači dan poslije, JNA vrši mobilizaciju rezervnog sastava u Bosanskoj Krajini. Komandant Banjalučkog korpusa JNA Nikola Uzelac izjavio da je cilj njegove korpusne operacije dosezanje granica onih teritorija koje žele ostati u Jugoslaviji, a to je Karlovac, Virovitica, Karlobag, znači ono što su zacrtali da bude Velika Srbija. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine tada je zatražilo od JNA da odmah naredi povlačenje rezervista koji su iz Srbije i Crne Gore različitim pravcima ušli u Bosnu i Hercegovinu. Međutim, nisu poslušali. Hrvatska zajednica Herceg-Bosna utemeljena je 18. novembra 1991. godine, a 28. augusta 1993. izrasla u Hrvatsku republiku Herceg-Bosna. RS je proglašen 9. januara 1992. i tokom cijelog rata i agresije na Bosnu bila je nelegalna tvorevina u skladu sa mišljenjem arbitražne komisije u Jugoslaviji. Krajem februara 1992. godine Karadžić je naredio pokretanje plana. SDS proglasio Skupštinu srpskog naroda, u svakoj općini formiran krizni štab srpskog naroda i podijeljeno je naoružanje svim Srbima. Uputstvo o organizovanju i djelovanju organa srpskog naroda u Bosni i Hercegovini u vanrednim okolnostima je pružalo detaljne smjernice za brzo i naglo preuzimanje vlasti i kontrole nad policijom u svakoj općini u kojoj su živjeli Srbi. Bez obzira na to da li su imali apsolutnu ili relativnu većinu i stvaranje odvojenih institucija koje će biti paralelne legalnim organima Bosne i Hercegovine u svakoj općini u kojoj je živio značajan broj Srba. Stanje u Bosni i Hercegovini možete vidjeti na ovom slajdu. Ukupna jačina Jugoslovenske armije u Bosni i Hercegovini u periodu januar-april 1992. godine bila je 110.000 vojnika Jugoslovenske armije, 60.000 teritorijalaca Srpske republike BiH, znači njihovi rezervista, 500 tenkova borbenih vozila pješadije, 550 artiljerijskih oruđa iznad 100 mm, 48 višecijevnih bacača raketa, 350 minobacača 120 mm, 120 borbenih aviona i lovaca bombardera, 40 helikoptera i 30 transportnih aviona. Zapovjedna struktura 92,6% Srbi, 7% Crnogorci i samo 0,4% ostali. Republika Bosna i Hercegovina imala je oko 35.000 pripadnika MUP-a, dobrovoljci Patriotske lige i Zelene beretke. Rezolucijom Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija 752-757 Bosna i Hercegovina je označena žrtvom agresije Srbije i Crne Gore i Jugoslovenske armije. Također, UN-ovim dokumentom poznatijim pod nazivom Situacija u Bosni i Hercegovini osuđuje se svi oblici miješanja izvan Republike Bosne i Hercegovine
i upućuje zahtjev za prestanak angažovanja jedinica Jugoslovenske armije, ali i elemenata Hrvatske vojske. Embargom na uvoz oružja uskraćeno je pravo na samoodbranu nezavisne i suverene države Bosne i Hercegovine. Snage NATO-a su kontrolisale UN-ov embargo na uvoz oružja BiH, a zračni prostor iznad Bosne i Srbije kontrolisao je NATO. Vjerovatno svi ste pogledali film o Milutinu Kukancu, generalu, komandantu JNA druge armijske oblasti. Taj intervju zove se Zabranjeni intervju, u kojem je on rekao: Srbi u Bosni su dobili sve, gotovo cjelokupno naoružanje, municiju, minsko-eksplozivna sredstva, gorivo, rezervne delove, hranu, druga materijalna sredstva od JNA koja je dekretom predsjedništva SFRJ 4. maja prestala da postoji. JNA je u BiH izmjestila na sigurne prostore više od 90% naoružanja, ubojnih sredstava, svih vrsta i druge opreme i sve je to predato Republici Srpskoj, koja je time naoružala svoju vojsku. Stanje u Bosni i Hercegovini 1992. bilo je više nego dramatično. 18.000 pripadnika MUP-a, aktivni rezervni sastav pod kontrolom Republike BiH, pripadnici teritorijalne odbrane, Patriotske lige, Zelene beretke, kasnije Armija Republika BiH, tek na kraju 1992. godine brojala je oko 180.000 boraca. Međutim, svaki šesti, negdje i peti, imao je pušku. Imali smo tada 231 minobacač, jedan top 130 mm, 10 topova 76 mm i 21 haubicu koje su bile u remontnom zavodu u Travniku, pa su ostale nama. Jugoslovenska armija je ostavila VRSU 300 tenkova, od kojih 73 M84, znači tad najmoderniji tenkovi, 257 oklopnih borbenih vozila, 1650 komada raketne i cijevne artiljerije, od toga preko 1000 haubica, 660 bestezajnih oruđa, 760 lansera, 22 borbena aviona, 14 borbenih helikoptera, 18 lahkih aviona i ogromne količine pješadijskog naoružanja, municije i granata. Kompletnu realizaciju dogovora Tuđman-Milošević nastavili su čelnici ekspozitura njihovi u Bosni i Hercegovini, Radovan Karadžić i Mate Boban. Oni su se 6. maja 1992. godine sastali u Gracu, gdje je pao dogovor: ja tebi Mostar i Stolac, ti meni Posavinu. Radi se o potvrdi teritorijalnog razgraničenja koji su pod patronatom Hitlerove Njemačke dogovorene uradile srpske i hrvatske nacionalističke politike. Srbi su 12. maja 1992. godine u svojoj skupštini donijeli odluku o 6 strateških ciljeva srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Prvi je državno razgraničenje između naroda, koridor između Semberije i Krajine, uspostavljanje koridora u dolini rijeke Drine, odnosno eliminisanje Drine kao prepreke granice između srpskih država, uspostavljanje granice na rijekama Uni i Neretvi, podjela grada Sarajeva na srpski i muslimanski i izlaz Republike Srpske na more. Rat je mogao početi. Na karti vidite ono što je uradila Jugoslovenska armija u periodu april 1992. godine. Ovo malo zelenom bojom što je ostalo i ove zelene tačkice su ono što je bilo pod kontrolom Armije Republike Bosne i Hercegovine. Negdje do kraja 1994. godine nisu se bitnije mijenjale linije razgraničenja. U drugoj polovini 1993. godine armija je formalno brojala oko 207.000 boraca, međutim nisu bili svi aktivno uključeni u odbranu. Imali smo 33 topa, 36 haubica, 1000 minobacača, 66 protivoklopnih oružja. Puškama je bilo naoružano tek 60.000 boraca, znači 1993. godine. 1994. godine taj se broj popeo na 80.000 pušaka. Imali smo 42 topa, 60 haubica i 125 raščitih raketnih lansera i 115 protivoklopnih oružja. Oružje je uglavnom bilo nabavljano na tri načina, prije svega zapljenom od neprijatelja, proizvodnjom u našim tvornicama,
i malim radioncama i uvozom preko 7 gora i 7 mora, kako bi to naš narod rekao. 1993. godine uslijedila je agresija Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu. Ništa manje aspiracije prema BiH nije imala hrvatska velikodržavna ideologija, koja je svojim političkim pogledima imala od asimilatorskih težnji, poznat ono cvijeće hrvatske nacije, do potpunog odricanja nacionalnog identiteta i državno-pravnog subjektiviteta, pri čemu je prisutno kontinuirano negiranje Bosne i Hercegovine kao države i Bošnjaka kao naroda. Republika Hrvatska se u proljeće 1993. godine otvoreno uključila u agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Napadi Hrvatske vojske i HVO na armiju okončani su tek u proljeće 1994. godine, o čemu je pored odlučne odbrane armije doprinio niz ugovora i dogovora i odluka u periodu januar-maj 1994. godine. Taj proces je krunisan Vašingtonskim sporazumom od 18. marta 1994. kojim je uspostavljena federacija na 58% državne teritorije kao dio Republike Bosne i Hercegovine. Po istoj metodologiji trebalo je da se potpiše dogovor sa Srbima, da se izvrši kantonizacija čitave Bosne i Hercegovine, međutim u posljednjem trenutku to u Daytonu nije urađeno. Prvostepenom presedom Međunarodnog krivičnog suda čelnici HZHB Jadranko Prlić, Slobodan Praljak, Bruno Stojić, Milove Petković, Valentin Ćorić, Berislav Pušić su prema odluci suda bili udruženi u zločinački poduhvat s namjerom pripajanja dijela teritorije Bosne i Hercegovine Hrvatskoj u okvirima nekadašnje Banovine. Postoje mnogi predmeti Prlić, Blaškić, Peršić kojima je Međunarodni krivični sud u obrazloženjima presuda pruži obilje argumenata historijskih činjenica koje govore o tome da je Bosna i Hercegovina sem unutarnjih sukoba sve vrijeme trajao međunarodni oružani sukob u koji su bile umiješane vojne snage susjednih država Srbije i Hrvatske. Te uz obrazloženje presude Međunarodnog krivičnog suda, Međunarodnog suda pravde u kojoj se konstatuje vojna pomoć Srbije snagama bosanskih Srba, te zaključaka sudija Međunarodnog krivičnog suda da se pripadnici Hrvatske vojske borili zajedno s pripadnicima HVO u Bosni, može se spoznati jasna slika ulozi tadašnjeg vojnog i političkog vrha susjednih država u ratu protiv Bosne i Hercegovine. Agresori su bili ubijeđeni da će u 15 dana Bosna šaptom pasti. Zatim da će posljednji otpor Bosne biti slomljen za 3 mjeseca, barem su tako ubjeđivali međunarodne zvančnike, a da će Bošnjaci biti svedeni na vjersku skupinu bez države. U početku agresije država Bosna i Hercegovina, osim policije i nešto mobilisanih sastava, rezervne policije te komandne i mobilizacijske infrastrukture TOA, nije imala svoje oružane snage. Međutim, probudio se ratnički duh Bošnjaka koji su bili poznati i priznati borci od Poljske, gdje su predstavljali simbol hrabrih i vještih kopljanika tokom drugog Šleskog rata od 1744. do 1745. do pokazanih rezultata u Pruskoj, odnosno Njemačkoj, Danskoj, Holandskoj i Austro-Ugarskoj vojsci između 17. i 20. stoljeća. Slabo naoružana armija žilavim otporom zbunila je velikosrpskog agresora. 3,5 godine brani zemlju pod vrlo teškim uslovima. Do naoružanja je teško dolazila. Oružje i municija daleko je premašio broj dobrovoljaca, pa ih se ponekoliko služilo jednom puškom. Zašto smo pobijedili? Zajedno sa svojim narodom, uglavnom Bošnjacima i ostalim patriotima, mi smo branili svoje porodice, svoje domove, svoja ognjišta. Nismo mi išli po Valjevu, Užicu i Beogradu ili po Splitu, Rijeci i Zagrebu da palimo, pljačkamo i ubijamo, nego su to radili oni u Bosni. Mi nismo ubijali civile u ratu dok su to oni radili. Do sada je identifikovano po imenu i prezimenu 60.000 ubijenih civila Bošnjaka. Koliko ih ima u Drini ili onih pobijenih u logorima izvan Bosne, vrijeme će nam pokazati. Mi nismo organizovali koncentracione logore, mučili, ubijali u njima. Oni su to radili. Mi nismo organizovali silovanja dok su oni silovali 30.000 Bošnjakinja. Mi nismo uništavali vjerske objekte pravoslavaca i katolika, dok su oni uništavali naše. 614 džamija potpuno uništeno, 557 mešdžida,
954 mekteba, 15 tekija, 90 turbeta, 1625 vakufskih objekata. Mi nismo uništavali urbana područja gdje su oni u većini, dok su to oni radili. Primjer Mostara i opkoljenog Sarajeva koji su skoro u potpunosti uništeni bili. Mi nismo brisali prošlost i identitet drugih. Oni su porušili najveće kulturne i historijske vrijednosti, zaštićene objekte UNESCO-a, Stari most u Mostaru, džamije Aladžu u Foči i Ferhadiju u Banja Luci. Čak su odvukli i kamenje od kojih su napravljeni. Mi nismo ubijali njihovu djecu. Hava Muhić rodila je djevojčicu u bazi holandske baze Unprofora nakon pada Srebrenice u noći sa 12. na 13. juli 1995. godine. Željela joj je dati ime Fatima, ali nije bilo vremena. Beba je ubijena četničkom čizmom nekoliko sati nakon njenog rođenja. Želim s vama da podijelim jednu priču o ubijenoj devetogodišnjoj djevojčici iz Sarajeva. Pismo snajperiste VRSA o Predraga iz Sarajeva. Snajperista je napisao: ne znam kakav je đavo ušao u mene tog dana. Sjećam se, bio je vreli ljetni dan, avgust 92. rano popodne. Kroz magično oko dorbina oprezno sam posmatrao ulice. Vidio sam civile, uglavnom starce i žene, kako oprezno izviru iz kuća. Nastalo je zatišje i oni su se uputili na česmu na obali Miljacke da dopune zalihe vode. Vidio sam jednu stariju ženu kako odmiče od česme i jednu ženu sa djetetom, djevojčicom, kako brzo potura balone pod lulu česme. Uhvatio sam lice djevojčice i shvatio sam da se ona smije. Baš kao da se oko nje ne dešava nikakvo ludilo. A onda je ludilo iznenada uhvatilo mene. Šta se ona smije, mislio sam. Da li se ona meni smije? Ja se tu zlopamtim, krvavim, u životu bez života, a ona se smije kao da mi prkosi. Kako u ostalom smije biti toliko zadovoljna i sretna, mislio sam. Nećeš ti meni, vala, rekao mi je neki pakleni glas, i ja u tom trenutku shvatih da mi se prst, baš kao da ga ja ne kontrolišem, spustio na obarač i počeo da ga stiska. Uzeo sam dvogled i pogledao u pravcu česme. Djevojčica je ležala na zemlji u krvi, a njena majka je stajala pored nje sa urlikom na zgrčenom licu. Predrag dalje piše kako nikad posle tog događaja nije bio isti. Pobjegao je iz Sarajeva, neko vrijeme živio u Njemačkoj, a kad se rat završio, čak je uspio da se vrati u svoj prijeratni stan u Sarajevu. Ponovo je došao da živi u rodni grad i zaposlio se u pošti. Jedne noći, kaže, vidio je djevojčicu koju je ubio i ona ga je pitala: zašto si to učinio? Od tog dana ga je, kako je napisao u oproštajnom pismu, utvara nevine djevojčice je posjećivala svuda i na svakom mjestu. Ne mogavši to više podnijeti, odlučio je da se ubije u Beograd 2000. godine. Ovo pismo objavila je beogradska politika. U čemu se ogleda čudo bosanskog otpora? U našoj organizaciji. Većina Bošnjaka, profesionalnih vojnih lica, policajaca, rezervnih vojnih starješina, zajedno sa ostalim patriotama, stavlja se na raspolaganje odbrani Bosne i Hercegovine. Veliki broj pripadnika armije uglavnom je bio vojno osposobljen za rukovanje oružjem. Za one koji nisu prošli vojnu obuku, organizovane su u nastavnim centrima. Već pri kraju 1992. godine uspostavljen je sistem odbrane na onoj teritoriji koju kontrolisala armija. Prije svega uspostavljen je generalštab, korpusi, divizije, operativne grupe, brigade, bataljoni. Uspostavljen je sistem rukovođenja i komandovanja. Uspostavljena je zaštićena komunikacija između komandi. Moram vam priznati da čak ni Amerikanci nisu uspjeli našu šifru da razbiju. Svakim danom Armija Republike Bosne i Hercegovine je jačala, zarobljavala MTS da bi 1995. godine krenula oslobađajuće akcije. Naoružanje bosanske armije uzbudljiva je priča o hrabrosti, upornosti i snalažljivosti ljudi na nevidljivom frontu borbe za opstanak Bosne. U toku rata za bosansku armiju radilo je 65 vojnih fabrika, a već u jesen 92. sve male zanatske radionice u Sarajevu. U Goraždu je postavljeno nekoliko mini hidrocentrala za napajanje tog grada. 1993. godine u Brezi su se proizvodile puške tamošnjih inženjera i majstora. Željezara Zenica
Mnoge tvornice u Tešnju, Tuzli, Gradacu bile su u to vrijeme vojne fabrike. One u Novom Travniku, Bugojnju, Goraždu bile su to od početka rata. Sve mirnodopske fabrike odjeće i obuće radile su uniforme i cipele za vojsku, izvlačile se posljednje rezerve repromaterijala, ranije namijenjene za mirnodopske potrebe. Na slici vidite jedno oklopno vozilo, odnosno kamion koji je oklopljen. Odbrambeni rat u ljeto 1995. godine bio je na pragu potpunog uspjeha. Baš zato što je bio odbrambeni, što nije težio osvajanju tuđih teritorija, nego samo za odbranu svojih teritorija i svoje suverene međunarodno priznate države. Približavanje tom završnom uspjehu bilo je međutim vrlo mučno i dugotrajno. Ostvarivalo se iscrpljujući i posljednji atom snage i naroda i armije. Kad je završni uspjeh bio na pomolu, armija Republike Bosne i Hercegovine je zaustavljena. Snagom onih sila koje su nam stavili embargo prvog dana. Armija je imala svoj stil ratovanja, koji je proistekao iz slabe opremljenosti 1992. godine. Do 1992. godine u historiji ratovanja na svim vojnim akademijama nije zabilježeno da četar udara zaustavi oklopnu brigadu u napadu. 1993. godine na ušću rijeke Usore pripadnici armije zaustavili su kombinovani napad avijacije, artiljerije, oklopnih snaga i uništili snage jačine jednog oklopnog bataljona. Naime, četnici su upotrebljavali sva raspoloživa artiljerijska sredstva, uključujući vođene rakete, maljutke koje su ispaljivali iz helikoptera. Upotrijebili su i rakete zemlja-zemlja tipa Luna kako bi zastrašili i zazvali paniku. Na ušću četnici su postavili pontonske mostove, forsirali Bosnu i Usoru, probili su linije odbrane i ušli sa tenkovima i pješadijom dublje u teritoriju pod kontrolom armije. Međutim, rezervne specijalne snage armije su brzo reagirali i munjevito ih vratile na početne položaje. Pri tom je uništeno ili onesposobljeno desetak četničkih tenkova i oklopnjaka. Neprijateljska vojska je pretrpjela ogromne gubitke i u ljudstvu, a ne samo u MTS-u. Slike tog ratišta možete vidjeti. Doboj 23.1993. kad su krenuli u boj i Karuše, znači sad gdje se nalazi ona Hifina benzinska pumpa, u Doboju 3 dana posle toga. Groblje tenkova. Armija nije imala dovoljno sredstava za protivoklopnu borbu, ali ono što smo imali vrlo efikasno smo upotrebljavali. Zato agresorski tenkovi nisu ispunili očekivanja postavljena pred oklopne jedinice. Imali smo jedinice koje su uspijevale prodrijeti u neprijateljsku teritoriju preko 100 km. Armija Republike Bosne i Hercegovine je sistemski i organizovano poštivala sve norme međunarodnog humanitarnog prava, a tako i Ženevske konvencije. Od početka rata teku istovremeno 2 procesa. Mi smo svaki dan bili sve jači, a oni svaki dan sve slabiji. Već dugo naša pješadija je bolja od njihove. Ili da obrnem stvari, naš hendikep je teško naoružanje, tačnije artiljerija, a njihov hendikep je pješadija. Ljudi, ovo je rahmetli predsjednik rekao. Ravnoteža je strateške prirode. Inicijativa je za sada samo taktička. Kako se mogu objasniti uspjesi kod Bihaća, Kupresa, Sarajeva? Ima mnogo faktora, ali ona je najvažniji, moralniji, nije podoban za analizu. I mi sami ponekad smo začuđeni i zatečeni. Radi se o jednodušnoj unutrašnjoj odluci našeg naroda da opstane, naroda koji je bio osuđen na uništenje. Bio je to svjestan predsjednik naš kad je rekao ove riječi i u skupštini malo prije Radovanu Karadžiću. Šta je u stvari čudo bosanskog otpora? Čudo je da smo dobili državu, da smo dobili armiju, da smo dobili naziv naroda, jezik i vjeru. Ovaj nepravedni rat je rodio armiju Bosne i Hercegovine, na koju smo ponosni. Vratio narodu vlastito ime i svijest o snazi i mogućnosti očuvanja Bosne i Hercegovine kao domovine i zajedničkog krova za sve. Opstala je Bosna i Hercegovina suverena i nedjeljiva u avnojevskim granicama, a bez domovine nema opstanka Bošnjaka na ovim prostorima. Agresija je potisnula i njihove jezike. A koliko im je važan taj projekat da i dan danas nastoji osporiti bosanski jezik. Religija kod Bošnjaka tokom oružane agresije se probudila. Pored časne borbe bila je kohezioni faktor u otporu.
Borci armije Republike Bosne i Hercegovine nisu iznjeverili jedni druge u ratu. Bosna je opstala, nije šaptom pala. Bosna je za dušmana uvijek otrovna jabuka, koje god zagrzo, ubrzo je nestao. Nestalo je carstvo, monarhija, kraljevina, stara i nova Jugoslavija i tako će, ako Bog da, biti do sudnjeg dana. Ovo je napisao akademik Omer Ibrahimović u svojoj knjizi prošle godine. Hvala vam na pažnji. Svima vam želim sretan dan naše armije. Ako ima kakvih pitanja, bujrum braću.